Dom zdravlja Bijeljina apeluje na sve građane, prevashodno na one do 19 godina, da se vakcinišu protiv malih boginja ili kako se stručno nazivaju morbile. Do sada je u domu zdravlja registrovan 81 pacijent sa ovim oboljenjem, od čega jedna beba koja je zbrinuta na infekcionu kliniku u Banja Luci, ali se dobro osjeća. Želim da naglasim da morbili nisu teško oboljenje, ali svakako treba voditi računa o komplikacijama i treba učiniti sve da se ova epidemija suzbije. Dom zdravlja Bijeljina je preduzeo sve mjere u cilju sprečavanja širenja epidemije. Dnevno se broj pacijenata povećao od 5 do 10, a glavni uzrok ovog oboljenja je nevakcinacija, a morbile nisu teško oboljenje i dom zdravlja je već preuzeo sve neophodne mjere oko sprečavanja daljeg širenja. U stalnom smo kontaktu sa Institutom za javno zdravstvo, imamo zajedničke stavove, zajedničke preporuke. U kontaktu smo sa opštom bolnicom Sveti Vračevi u Bijeljini i oni koji zaslužuju liječenje u bolnici budu upućeni iz doma zdravlja. U bolnici već postoji karantin gdje se ti pacijenti zbrinjavaju i odlučuje se šta dalje činiti sa njima. Najvažnije je da se svi vakcinišu protiv ovog oboljenja, a u ambulantama je pripremljen dovoljan broj vakcina za sve. I ovim putem apelujem na naše sugrađane da se i sami interesuju. Otvorili smo novu liniju telefonsku, broj telefona je fiksni 055 415 160. Znači, još jednom, telefon je 415 160, radi od 7 ujutru do 19 je uvijek neko od sestara, od doktora tu, koji na osnovu matičnog broja može provjeriti vakcinalni status naših sugrađana. Iz doma zdravlja apeluju na vrtiće, osnovne škole da prilikom upisa djece u ove ustanove obavezno od roditelja traže da u ljekarskom nalazu stoji vakcinalni status djeteta.